Na lokalitetu Manjače je sve spremno za bilateralnu vojnu vežbu Brzi odgovor 21 koju izvode Sjedinjene Američke Države i Oružane snage BiH. Na konferenciji za medije poručeno je da je ovo najveća vojna vežba u novijoj istoriji Bosne i Hercegovine. Brzi odgovor 21 izvodi se u sklopu multinacionalne vežbe Defender Europe 21. Cilj je da pokaže spremnost vojske SAD-a da pošalje diviziju sa američkog kopna u Evropu u slučaju agresije, a vežba je odbrambena, pojasnio je Sifet Pođić, ministar odbrane BiH. Vežbu jednoglasno je odobrilo ministarstvo predsjedništvo BiH 2020. godine, a njome upravlja američka komanda za Evropu i Afriku. Kroz brzi odgovor testiramo laku bataljonsku grupu koja je deklarisana po NATO standardu, poručuje Senad Mašović, general pukovnik oružanih snaga BiH.